Monodrama Sve svoje nosim sa sobom rađena je po tekstu Nedeljka Zelenovića, a režira je i igra šabački glumac Siniša Maksimović. Bila je ovo ujedno i premijera predstave, pa je prvi put vidio i sam autor, Nedeljko Zelenović. Kako kaže, dramski tekst rađen je na predlošku kolumni koje je svojevremeno pisao za srpsko oslobođenje pod nazivom Razmišljanje šofera Žaka. Priča sasvim jednostavna, ali životna. Šofer Žah u monologu sam sa sobom, a ponekad u dialogu sa nevidljivim sagovornicima, raspravlja, kako i sam kaže, o omiljenim muškim temama. Žene, volan, politika i futbal. Inspiracija za, za, ovaj, za, za, za glavnog junaka je stvaran lik koji je stvarno bio šofer pri rata, koji je u ratu bio borac, posle rata je izgubio posao i vozio i vozi i dan danas vozi za ovaj privatnog preduzetnika. Znači, o, a, sve ostalo je pomalo dodato i ostalo. O, i, I stvaran lik je o, i kaže, taj moj prijatelj po kome sam pravio, početak te priče još u, u ratnim danima, on kaže da je stručnjak za žene volan i politiku. Ali evo, ajde da vidimo koji to muškarac nije stručnjak za žene volan i politiku i usto ono četvrto je stručnjak za Futbol. Glumac Inisa Maksimović je već je učestvovao na festivalu malih scena monodrama Srpske sa monodramom Ja sam taki čovjek i kako sam kaže voli da igra monodrame. Priča o šoferu Žaku bliska mu je jer je priča o običnom čovjeku i veoma je savremena. Znate šta, poznajem ja puno ljudi ovaj, koji voze i imaju zaista sličnih priče kao što je Žakova, E sad ono, neku, ne mogu paralelu neku da povlačim u odnosu na prošlu godinu i na ovu, ipak je ono od prošle godine malo i, i ima tu crnjih stvari i teži u odnosu na ovde. ovde. Ovde, se to negde provlači kroz, kroz celu ovu priču koju Žak priča, ti neki sitni detalji iz života, oni koji su ružni. Svidao mi se tek zato što je malo više ovo vremenski, mada i ono što sam radio o prošle godine, to je, ja mislim da je univerzalno da to važi i sada ali ovaj, mislim da je tekst koji je u suštini lagan, koji ne opterećuje mnogo, ima taj neki jedan moment koji je, ajde da ga nazovemo dramski, koji je malo, a ovo je sve više da se ljudi opuste malo i da koliko toliko uživaju sad. Možda, možda ne uživaju u tim političkim pričama, ali prosto mi živimo u takvo vreme gdje nam je politika svakodnevni, ovaj, svakodnevna priča i onda ne možeš pobeći od toga. Monodrama je jedna od zahtjevnih pozorišnih formi, ali ovom glumcu to ne predstavlja problem. Negde čovjek nađe sebe u tome i ne samo to, nego koliko je teško raditi monodramu. S jedne strane je lako zato što znaš da ne možeš nikoga da okriviš, sam si ušao u tu priču i ako si zabrljao sam si kriv. Narodno pozorište iz Užica posle četiri godine ponovo je na festivalu malih scena, ovaj put sa komedijom Neobična pošiljka. Po tekstu italijanskog dramskog pisa i glumca Luke Đakomocija predstavio je režirala Ljiljana Ivanović. Vladimir Kurčubić, igra Đorđa, stidljivog i smotanog mladića koji se ne može pohvaliti nekim uspjehom kod žena. Zbog toga se odlučuje da ženu naruči preko kataloga, ali zbog greške u ugovoru na vrata mu dolazi muškarec Dino koga igra Vahidin Prelić. U nizu neobičnih i smiješnih situacija koje dodatno komplikuje i gospođica Palmira Domarka koju igra Ana Bretschneider, kraj je ipak srećan za sve. Sa ovako dva momka na sceni je uvek zanimljivo, posebno u ovim e, komedijama gdje se dešavaju razne zabune i otvara se zanimljiv prostor i za, za komediju, za ono što je nekako ljudima danas potrebno. S obzirom da se prilagođava našem duhu, e, nema mnogo potreba osim nekih odrednica koje sama, sam tekst zahteva, dakle likove nismo pretjerano gradili odnosu na, ne, na neki italijanski duh, ali ovaj, ima nekih okvira iz kojih prosto ne možemo da izađemo, jer to je negde tekst za, zadao kao zadatak. Ja mislim da smo mi negde s ovaj, tim mentalitetom i tim temperamentom mnogo slični italijanima nego, nego rusima. Mislim, ali ono što smo od rusa preuzeli, to je ruska škola, a italijani još uvek puku ovaj, komediju arte, tako da da smo se tu negde svi nalazili. Nije komedija nije komedija de l'arte, ali ima nekih osnova i, i tako i pisana. A, ovaj, a opet s druge strane, mislim, meni je bi bilo jako interesantno da to igramo baš u Italiji, da vidim kako bi to italijani shvatili i kako bi nas razumeli. Mislim da, ne, mislim da nema mnogo nekih iskakanja. Predstava neobična poželjka već dvije godine je na redovnom reportuaru Narodnog pozorišta u Užicu. Kako ističe glumac Vladimir Kučubić, zanimljivi komičan tekst predstavlja uživanje i za igranje i za gledanje. Ja volim da igram komediju, e, sa svojim kolegama jako lepo sarađujemo i kao što reče moj kolega predstava igra već dve godine. E, toliko smo se i mi sami opustili u njoj i uživamo svaki put kad igramo, tako da malte ne živimo te likove na sceni, znači nema glume, nego, nego smo tu, igramo se sa tim likovima, e, igramo se zajedno, jednom reči uživamo. 16. festival malih scena monodrama Srpske nastavlja se večeras monodramom, nit sa njim, nit bez njega, koju igra Nađa Rodić. Predstavom dramator teatra iz Beograda, Čik Setise u kojoj igraju Ljiljana Đurić i Milenko Pavlov, završit će se treće veče festivala.